Ti moraš... Jao, jebote, bok je. Pa ima kod njega jedna, e. Pa top sam trebao da ponesem. U redu, pa to si trebao, to. Ja sam poneo. To si trebao. A poneo sam jednu kobasu, to je bitno. Dakle, rekao i uostav u dine da mi donese i... Jesi, sve bujali ove. Korosko Markić, evo se. A? U tebe živo. A? Za koje godine? Mnogo ti se stanio. Ajmo. A nije. Gdje si ude? O, gre, harmonikaša je on. Ha? Dobro. To mi kolega, to mi burat. Evo, malo došlo da mi pomane, malo istalje. Dobar dan, dobar dan. A, umičolja, pa ti... I 300 unučića. Umičolja, bre, ko se ovde ženi, ja ili ti? Dobar dan svima. Dobar dan. Ko se ovde ženi, ja ili ti? I muško prvo brzo, babo. Ajde, ti pestite, a? Dobar dan. Možemo zajedno, e? Eto mi je druga, da to je bila došenja. Domaćice! Bila je došla kada krstnjema. Te si me debili. Evo me. Ćao, ćao. Ko ćeš vino? Svi si vino, ja? Da, pa je ovo dobro. Šta ti radi kad nisi lepši, brate? Ljubo. Ti pensira, majstore! Mislim ja na tebe! Da sam ćeo da sipam koreva, sretno što sam imao. O, mali, si dobar? Dobro, si mi dobar, sve najbolje. Što si mi dobar, a što si mi? Zdravlje da ga provedemo. Hvala, da ti mi živi i zdrav. Svi zajedno da ga provedemo. Ne mogu da prođem. Pa še, dobar. Ne, pa da se vidi da ste u postu. Vidim nešto. Ko ti radi sa fotoaparat? Pa, dobro došli. Dobar dan. Rečno. Kako je bolila tako? Da je dađala nam. Dobro došli, zdrav je ovo. Čestitam. Dogodine da dobiješ unuče. Da dobijemo, ne da dobiješ. Mama. Dobro je. Karmana, gde si Karmana? Petar, treba da daš varku. Ne, treba si tamo. A moramo ti to da putim, kako da oboriš? Zabranjeno pomoć. Zelo, ko možda brani? Draga, sve ko traži, posle po te kamere. Dežuni, dežuni, šta je to? Čepro, dede, čepro. Hvala, hvala. Sigurno. Ne,
zavode. Gdje mi ćeš? Ona je tu. Nije tu. On je bio kod mene i ja spavala. Da. Kad sam te digao iz kreveta. Debele su... Ajmo unutra. Najbolje. Ej, najbolje. Znamo da zavite da se koncentiram kod. Da, javit ćemo se. Ko Nemca. Ponela pištolj samo da znaš. Ko Nemca. E, kaži, Rami Dima. Stanje šesta, možete da znaš. Hvala. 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 Hvala
Thank you.
Peške, jedan idem na slobu. Oni uključeni i... Mito, kod tebe traka, Mito! Nisam na mjestu.
Oni su već očišćeni. Stani. Može malo. Majstore. Kure, kure. Da, slaba si ne. Jedan kojakno. Stavila, gdje ga? Pa tu ćeš ovako. Gdje ga? Evo, ja sam za mog brata napravila. Imate kamera, Marija, gdje je? Gdje ga? Gdje ga? Nema ga. Gdje ga? Ne mogu da ga nađem. Znamo još šta treba za mama. Na vode. Everybody!
Zora, da, da, Zora. Svoju dragu ljubim ja. Tako mora.
vi. Čega to? A dovoljno je. Evo ga Melja, ovamo, s ove strane. S ove strane oni prijatelji. Idemo na vaše, je tako? Melja? A da. Ja ga blizu odnosim. Ovo je Melja. Buta, možeš bez ruke da vodi? Pa ja lasa te bolo! A još mi bez noge vozi, ali bi to bilo. Ruki prije! Vidi. Gdje da vam se prije gotovo? Gdje, on ovdje! Gdje da? Gdje da? A ne prikaj se tako! Pođi ko će! Ida! Ja, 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 ja,
vidi jako palo. Ajde. Daj mi času, bre. Ti moj zet? Tako je. Tako će da kaže? Thank you.
Ti se mi je latin!